Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite i hvala vam što me pitate. Kako ste me pitali, tako ću vam i odgovoriti. Edukacija Bijeg iz Alcatraza. Program je koncipiran u tri modula. Prvi modul je razumijevanje narcisoidnog poremećaja. Ovaj modul ima dvije tematske jedinice. Drugi modul se bavi oporavkom i kao takav on sadrži tri tematske jedinice. I treći modul je modul samog iscjeljenja i on nosi dvije tematske jedinice. Svaka tematska jedinica se obrađuje tjedno, znači dinamika rada je tjedno, jedan tjedan za jednu tematsku jedinicu, tako da sam program traje 7 tjedana. Ono što su možda najveći benefiti ovog programa su to što po završetku vi zapravo ostvarite iscjeljenje i vi se oslobodite emotivnog i duhovnog zlostavljanja. Vi uspijete identificirati vlastite slabosti, vi ostvarite svijest o vlastitoj vrijednosti, nešto što je dugo vremena zanemarivano, nešto što je moguće i podcjenjivano, osobito ako ste u duboko toksičnim odnosima ili ako oni obilježavaju znači generacijski tijek, znači primarnu familiju i sada odnose i slično. Nadalje, ostvarite, počnete razumjeti, počnete definirati, postavljati i čuvati vlastite granice i zapravo postajete ustrajni u tome jer osvijestite da je to sasvim u redu. Svi mi imamo pravo na sebe i svi mi imamo pravo na vlastite granice i nismo mi ništa manjkaviji od drugih ili manje zaslužni od drugih. Volite sebe. Također, kroz ovaj put osvještenja i iscjeljenja nestaje ovisnost o mišljenju i odobravanju drugih. Nestaje ona toksična potreba udovoljavati drugima, zanemarivati sebe, stavljati druge na prvo mjesto. Zapravo počnete ne sebe isticati, nego jednostavno počnete tretirati sebe kao što tretirate i druge. I to je zapravo ona istinska ljubav prema sebi koja se na ovakav način manifestira kroz odnose. To dalje znači da ostvarite emotivne preduvjete za buduće zdrave odnose i povratite vjeru u sebe i vjeru u svoj unutarnji glas. Ovo možda držim potencijalno i najbitnijim jer jako veliki problem, možda najveći problem toksičnih odnosa je što nekako za tome stišaju, u potpunosti stišaju naš unutarnji glas i mi se zapravo oglušimo na naš unutarnji glas jer se u nas usadi duboka nesigurnost. Zato što manipulatori u odnosima kako bi ostvarili nadmoć zadiru u i napadaju najranjivije dijelove nas, što je zapravo stravična eksploatacija i zlostavljanje. Zbog manipulacija i zbog sluđivanja mi prestajemo to vidjeti na taj način jer smo u biti mentalno okupirani upravo tim manipulatorima i tim i takvim odnosima. Ovaj program će vam pomoći izaći i osloboditi se upravo te mentalne okupacije, a kako biste dali prostora
sebi, svom biću, onom što on uistinu jeste. A držim da je to predivno.